Menadžment subotičkih malih i srednjih preduzeća ponovo će imati priliku da raspravlja o problemima i razmenjuje iskustva sa kolegama iz drugih preduzeća uz mentorstvo stručnjaka iz velikih privrednih sistema. Kako je najavljeno na današnjoj prezentaciji u prostorijama Regionalne privredne komore Subotica, očekuje se da će biti formirane dve grupe sa predstavnicima subotičkih malih i srednjih preduzeća, koji će nakon toga u narednih godinu i po dana raditi na usavršavanju. Plato je vrlo jednostavno skup ljudi koji su u poslu na jednom mestu, ljudi koji pripadaju malim i srednjim preduzećima, koji međusobno prvo raspravljaju o problemima koji ih muču u poslovanju, pod mentorstvom ljudi koji rade u velikim preduzećima, koji su u top menadžmentu velikih preduzeća, koji usmeravaju diskusiju, daju sugestije, predlažu moguća rešenja i ujedno savjetuju ljude iz malih i srednjih preduzeća kako da pristupe poslu. Ovaj projekat je zapravo nastavak projekta Plato Srbija, realizovanog u periodu od 2009. do 2011. u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i Voka komorom Istočne Flandrije sa sedištem u Gentu u Belgiji. Taj projekat je obuhvatao predstavnike 11 subotičkih malih i srednjih preduzeća, od kojih je njih preko 80% dalo pozitivnu ocenu o učešću u projektu i izrazilo želju da u njemu ponovo učestvuje. Projekat Plato Srbija 2 na nivou Srbije vodi Privredna komora Srbije, a pored komore u Subotici učestvuju još i regionalne privredne komore Leskovca, Kruševca i Valjeva. Sistem je vrlo jednostavan. Svaki grad ima veliki broj malih i srednjih preduzeća i nekoliko velikih preduzeća. Velika preduzeća imaju menadžere, ljude koji imaju jako puno znanja, koja svoja znanja ne iskorištavaju do kraja u okviru velikih i srednjih preduzeća. Plato Srbija 2 podrazumeva i učešće u Evropskoj mreži za razvoj i međusobnu saradnju malih i srednjih privrednih društava. Evropska mreža Plato za razvoj i međusobnu saradnju nastala je 90. godina u Belgiji i proširila se na druge evropske zemlje. Danas je to mreža koja obuhvata preko 8500 malih i srednjih privrednih društava i preko 700 velikih privrednih društava iz 17 evropskih zemalja. Evropska komisija izabrala je mrežu Plato za jednu od 10 najboljih za programe obuke kadrova.